U Zadruzi su noćas održane nominacije. Između Dalile i Cara koji su bili po trci, zadrugari su izabrali Cara, tako da je on prvi nominovani. Zatim je Milan Milošević saopštio zadrugarima ko je drugi nominovani zadrugar. Prvo je podigao glumca Krleta i Baneta Đokića, a onda je saopštio da je Bane drugi nominovani. Po svemu sudeći, Bane Đokić je sljedeći koji napušta zadrugu.